Pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. U Novom Sadu je održana zajednička sednica pokrajinske i republičke vlade o poboljšanju saradnje, infrastrukturnim projektima i energetici. Održana je na inicijativu premijera Miloša Vučevića i predsjednice pokrajinske vlade Maje Gojković, a simbolično na dan oslobođenja grada Novog Sada. Kako je Maja Gojković istakla, izuzetno je važna saradnja dve vlade u svim oblastima, jer se samo tako pokazuje jednaka politika i rad za dobrobit svih građana. Na današnjoj sednici razgovaralo se o unapređenju međusobne saradnje, infrastrukturnim projektima na teritoriji Vojvodine, energetici, zdravstvu, obrazovanju i projektima za sljedeću godinu. Poljski premijer Donald Tusk i grčki premijer Kirijakos Mitsotakis večeras će biti gosti na večeri kod predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Premijeri Poljske i Grčke prisustvovaće zajedničkoj večeri sa predsjednikom Vučićem, a Tusk će sutra nastaviti zvaničnu posetu Srbiji. Vučić je u ponedjeljak izjavio da je tokom septembra i oktobra do sada već razgovarao sa 71 državnikom iz celog sveta i dodao da veruje da će taj broj u narednih mjesec dana porasti do 90. Evropska komisija je odobrila danas reformske agende 5 partnera sa Zapadnog Balkana, uključujući Srbije, čime se otvara put za isplate iz instrumenata za reformu i rast za Zapadni Balkan, vrednog 6 milijardi evra. Kako stoji u saopštenju objavljenom na sajtu Evropske komisije, Komisija je odobrila reformske agende 5 vlada Zapadnog Balkana, među kojima su pored Srbije, Albanija, Severna Makedonija, Crna Gora i vlada privremenih prištinskih institucija, nakon pozitivnog mišljenja država članica Evropske unije. Navode se i da je ovaj korak bio ključan da se omoguće isplate u okviru instrumenata Evropske unije za reformu i rast od 6 milijardi evra, koje će biti izvršene po završetku dogovorenih reformskih koraka. Danas je u Staroj Pazovi svečano obeleženo 80 godina od oslobođenja opštine u Drugom svjetskom ratu. U znak sećanja na hrabre borce, vence su ispred tehničke škole položili predstavnici SUBNOR-a opštine Stara Pazova, kao i delegacije iz Pećinaca, Sremske Mitrovice i Rume. Venac je položen i ispred spomenika narodnog heroja Janka Čmelika u parku. Komemoracija je započela minutom ćutanja u znak poštovanja prema svim palim borcima, a prisutnima se obratio predsjednik SUBNOR-a opštine Stara Pazova Borislav Stanišić. Ispred spomenika narodnom heroju Janku Čmeliku prisutnima se obratio direktor osnovne škole heroj Janko Čmelik Janko Havran, koji je naglasio važnost sećanja na hrabre borce i očuvanje slobode. Ovaj značajan dan uveličali su i učenici pomenute škole, koje su kroz recitacije, pesmu i muziku odali počast herojima. Također, današnji dan obeležili su i predstavnici SUBNOR-a opštine Stara Pazova Srem. Ceremonija je započela intoniranjem himne Republike Srbije i minutom ćutanja za pale borce. Vence su položili predstavnici SUBNOR-a opštine Stara Pazova Srem, opštine Stara Pazova, Vojske Srbije, SUBNOR-a Srbije i Vojvodine, kao i delegacije iz Laćerka, Donje Trnove, Samajevice, Martinca i mesnog udruženja Stara Pazova. Nakon toga učenici osnovne škole Slobodan Savković iz Starih Banovaca recitovali su pesme u čast oslobođenja. Prisutnima su se obratili Blagoje Jekić, predsjednik SUBNOR-a opštine Stara Pazova Srem, Đoko Jović, predsjednik SUBNOR-a Partizan Donja Trnova Samajevice i Dragica Kovačević, predstavnica SUBNOR-a Srbije i Vojvodine, koji su u svojim govorima istakli značaj očuvanja sećanja na hrabre borce i njihovu borbu za slobodu. Organizator ovog događaja bila je opština Stara Pazova, a prisutni građani i brojne organizacije odali su počast herojima koji su oslobodili opštinu pre 80 godina. U prisustvu učenika, nastavnika, roditelja i prijatelja koji su tu da obeleže svaki važan datum, obeležen je i dan osnovne škole 23. oktobar u Golubincima. Bila je ovo jubilarna proslava jer se obeležava 80 godina od oslobođenja ovog sremskog sela. Prigodan program pripremili su đaci zajedno sa nastavnicama srpskog i francuskog jezika, ali i likovne kulture.
Bilo je tu igre, pesme, recitacija i nagrada za najbolje na literarnom konkursu. Poruka ovogodišnjeg obeležavanja Dana škole glasi: vreme prolazi, sećanja ostaju. Također u školskoj biblioteci upriličena je i izložba slika u čast preminulog slikara Siniše Popova, koji je dugi niz godina radio kao nastavnik likovne kulture u ovoj obrazovnoj ustanovi. Dan škole je prilika da učenici pokažu svoje talente, a osnovna škola 23. oktobar ima čime da se pohvali. Sutra će u čitaonici biblioteke Petar Petrović Njegoš u Novoj Pazovi od 19 časova biti predstavljena knjiga Golubac, tradicija, kultura i narodna verovanja Aleksandra Ređepića i doktorke Anđele Đermanović. U ovoj knjizi upoznaćete se sa istorijskom prošlošću Golubca, mitovima i legendama golubačkog kraja, ali i najvažnijim praznicima, starim zanatima i tradicionalnim jelima. Predstavljanje knjige pratit će fotografije sa terenskih istraživanja autora, ali i njihovi doživljaji i iskustva tokom snimanja dokumentarnog filma o Golubcu. Moderator ove večeri biće Ljiljana Sekimić, direktorka Narodne biblioteke Dositej Obradović. A biblioteka Dositej Obradović tokom trajanja Velikog sajma knjiga u Beogradu do subote 26. oktobra vrši besplatan upis novih članova, ali i obnovu članarine već upisanih ljubitelja knjige. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove odigraće sutra utakmicu četvrtog kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije, u okviru koje će snagu odmeriti sa ekipom Crvene zvezde iz Beograda. Duel se igra u 17 časova u Beogradu u dvorani Sportskog centra Voždovac na Banjici. Inače, nakon tri odigrane utakmice, Staropazovčanke zauzimaju sedmo mesto na tabeli sa jednom pobedom i dva poraza, dok je njihov sutrašnji rival na drugom mestu bez poraza. Sutra jutro hladno, ponegde uz slab prizemni mraz, u toku dana umereno do potpuno oblačno. Vetar slab i umeren, severni i severoistočni. Jutarnja temperatura u Staroj Pazovi i okolini 9, a najviša dnevna 19 stepeni. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.